Poštovani gledaoci, u povodu 450. godišnjice dolaska Jevreja Sefarda u Sarajevo razgovaram s gospodinom Borisom Kožemjakinom, predsjednikom Jevrejske opštine Sarajevo. Gospodine Kožemjakin, srdačno vas pozdravljam i hvala vam što ste izdvojili vrijeme za emisiju Religija u službi života. Hvala vama na interesu za Jevrejsku zajednicu Bosne i Hercegovine, Jevrejsku opštinu Sarajevo i za ovu našu obljetnicu. Jevreji su u Španiji živjeli više od 1400 godina. Godine 1492. su prognani iz Španije. Izgnanici su se uputili u tri različita pravca, dio u Portugal, odakle će vrlo brzo biti ponovo prognani ili pokršteni. Jedan dio će otići u Sjevernu Afriku, a ogromna većina na prostore bivšeg Osmanskog carstva. Bosna tada nije bila nezavisna država, već je bila u sklopu Osmanskog carstva. Dakle, gospodine Kožemjakin, koncem 15. vijeka Jevreji dolaze u Bosnu i Hercegovinu. O tome svjedoče brojni pisani dokumenti. Jevreji već pojedinačno počinju dolaziti koncem 15. vijeka, ali intenzivnije sefardske porodice dolaze praktično iza 1500. godine, znači početkom 16. stoljeća. Problem je bio što se putovanja normalno trajala mnogo duže, što su mjesta zadržavanja diktirana i zavisila od vlastodržaca u tim zemljama, tako da su Jevreji, tragajući za mjestima na koje mogu da ostanu trajno, jer su priznani Španije, kao što ste rekli, morali da nađu jedno utočište. U Otomanskom carstvu su ga našli. Dolaskom u Sarajevo, dolaskom u Bosnu i Hercegovinu, Otomanska imperija blagonaklono gleda na sve druge religijske zajednice, pa tako i na Jevreje. Možda je jedan od momenata koji je bio ključni taj što su i Španjolske protjerani bili i muslimani. Tako da je na određen način Otomanska imperija imala senzibilitet i Jevrejima pružila svoje utočište. Osobno postoje mnogi dokumenti, a onaj dokument koji veže i ovu 450 godišnicu Sarajevske jevrejske opštine je dokument Sigil koji se nalazi u Sarajevskom sudu iz 1565. godine, koju godinu uzimamo kao godinu početka stvaranja jevrejskog života u organizovanom obliku, znači u okviru jevrejske zajednice, odnosno jevrejske opštine u Sarajevu. Kako je, dakle, gospodine Kožemjakin, došlo do organiziranja prve jevrejske zajednice u Bosni i Hercegovini? Kakav je bio položaj Jevreja u Osmanskom carstvu u to doba? Da bi se jevrejska zajednica, odnosno jevrejska opština, osnovala, bilo je potrebno da ima 10 muških glava obrezani koji drže jevrejske običaje, koji drže jevrejske obrede, koji su religiozni, da bi mogli da čine minjan molitvu u sinagogi. Bez toga organizacija opštine ne bi imala smisla. Jevreji se mogli međusobno poznavati i pomagati, ali u organizacijni oblik neophodnost je bilo 10 muških glava. I to se stvorilo tako da se već 1581. godine u Sarajevu već osniva i prva sinagoga. Ta prva sinagoga je danas muzej Jevreja, tad je bio Karl Grandi, kako smo ga mi zvali. On se nalazi u Velikoj Avliji ili Velikortižu, kako Jevreji danas govore. Ali, kažem vam, nakon toga se počne osnivanjem te sinagoge, praktično se uvidjelo da Jevreji mogu da žive i ostanu u Otomanskom carstvu, tako da se relativno brzo jevrejska populacija u Bosni i Hercegovini, odnosno gradu Sarajevu, i umnožavala. Dolazili su novi, osnivali se nove čak i sinagoge, tako da je u tom pravcu jevrejski život postao karakterističan za Evropu. Svugda je bio koncentrisan u getima, a u Bosni i Hercegovini, odnosno gradu Sarajevu, jevrejski živi kao slobodni ljudi. Mogli su izlaziti, mogli se baviti raznim ostalim aktivnostima koje su željeli, biti aktivni u školama, polaziti u škole, najnormalnije djecu školovati, tako da je to bilo nešto što je u stvari pravilo mogućnost za potpunu integraciju u društvo, istovremeno za zadržavanje asimilacijom, od asimilacije, znači da se odupru asimilaciji i ostalo ono što je Jevreji, što već u Španijskoj nije bilo moguće, jer jedini osnov za ostanak u Španiji bilo je pokrštavanje. Velika većina to nije pristala i zbog toga je došlo do ovakvog egzodusa od 1692. godine na ovam. Gospodine Kožemjakin, šta je to što Jevreji sa sobom donose u Bosnu i Hercegovinu? Osim smisla za trgovinu, zanate, donose bogatu kulturnu baštinu. Normalno je da donose ono što je Sarajevo u tom trenutku bilo neobično. Dolaze potpuno novim nošnjama, dolaze ljudi koji se ponašaju sasvim drugačije u odnosu na muško, žensko. Jevreji daju jednu punu slobodu ženama sasvim drugačije nego što je to bilo u Otomanskoj imperiji. I to je jedan nov način života koji je na određen način bio izazov i za tadašnju Otomansku imperiju, odnosno stanovnike grada Sarajeva. Jevreji su osim toga donijeli ono što je Sarajevo bilo neophodno. Donijeli su potpuno nov pristup trgovini.
potpuno nov pristup za nastup, jedan, rekao bih, jedan potpuno nukleus nekog novog kapitalističkog načina razmišljanja u odnosu na privredu kakva je bila u Bosni i Hercegovini tada. Donose na određen način i obrazovanije ljude. Iako sefardi kao takvi nisu mogli da se obrazuju, ni u Španjolskoj u punom kapacitetu, tako isto ni u Bosni i Hercegovini nisu mogli baš da budu, što kaže, nisu bili toliko imućni, nisu mogli da stvore toliko bogatstvo da bi se obrazovali na univerzitetima i bili daleko imućni, što se kasnije pokazati kroz dolasku vaškenarske zajednice, da su oni bili ipak u zapadnoj Evropi u sasvim drugačijem položaju kao Jevreji pojedinci, ali ne i kao zajednice. Jevreji donose nešto novo, donose isto tako novi način odgoja djece, velike porodice, koje su se držale zajedno i na određen način su pokazivali da jedna zajednica u izgnanstvu može da opstane ukoliko se drži zajedno i ukoliko nauči jezik zemlje u kojoj dolazi, poštuje zakone zemlje u kojoj dolazi, budu legalni građani i ne traže ništa više nego što imaju drugi i istovremeno budu zadovoljni i onim što dobijaju, što predstavlja osnov za njihovo bicanje u gradovima kakav je grad Sarajevo. To je i ladino, jezik sefardskih Jevreja, kojim je do početka Drugog svjetskog rata govorio svaki peti stanovnik Sarajeva. Ladino je poseban jezik. Jevreji su vrlo često u svojim kućama i gotovo svakodnevno govorili ladino. To je bila tendencija da se ladino održi. To je jedna varijanta jevrejsko-španskog jezika, ali istovremeno je nostalgični dio da se ne zaboravi ona Španija, jer Jevreji uvijek su u svom srcu nosili Španiju kao svoju domovinu. Tako na taj način ladino je bio jezik kojim je mnogo stanovnika Sarajeva prihvatilo da bi na određen način komuniciralo sa Jevrejima. Tako da jako puno izraza u ladinu imate iz bosanskog jezika, a istovremeno u bosanskom jeziku imate dosta izraza koji se danas zadržali iz ladina. Mislim da je ladino bio jezik kojim je govorio svaki peti stanovnik Sarajeva i bio razumljiv za grad. Bilo je to bogatstvo. Jedina je Laura Papo Bohreta, nažalost, pisala na ladinu, tako da imamo njene pjesme, njenu prozu, imamo napisano danas na ladinu, ali je žalostna činjenica da je danas ladino potpuno zanemaren, odnosno jezik koji polako izumire. Bilo je brojnih inicijativa da se očuva od zaborava, gospodine Kožemjakin? Pa ja se nadam da će se ta inicijativa za očuvanje zaborava sigurno pokazati opravdanom zbog toga što je Filozofski fakultet izrazio interes da otvori katedru za ladino jezik, na kojem bi se u okviru dva semestra izučavao ladino jezik i postoji interes mladih studenata za ladino. Oni nisu Jevreji, ljudi su druge nacionalnosti, ali žele da očuvaju ladino. U jevrejskim kućama se on već polako gubi, dok toga što Jevreji, kao što znate, žive 95 do 98% u mješovitim brakovima i to se na određen način izgubilo. I postoje još ljudi, normalno, koji govore ladino jezik, Moris Albahari, gospođa Erna Debevec i tako dalje, još njih par ljudi. Međutim, to su stariji ljudi, starija populacija, mlađa generacija. Rađe uči danas engleski, rađe uči jezik koji može da bude, ajde da kažem, profitabilniji na tržištu rada. Jevreji su, dakle, decenijama činili visok procenat populacije grada Sarajeva, bili su zastupljeni u svim segmentima ovoga društva, kao što ste kazali. Gospodine Kožemjakin, dolazi Drugi svjetski rat u kojem je stradala trećina jevrejskog stanovništva, više od 6 miliona, a među njima i gotovo 12.000 Bosanaca i Hercegovaca. Nažalost, holokaust je desetkovao jevrejsku zajednicu. Tako, prosperitetna zajednica je u tih 4 godine, praktično u 2 godine, 41. i 42. Sarajevska, gotovo nestala. Svi su odvedeni, manje više spasili se oni koji su prije dolaska fašizma uspjeli biti ili toliko imućni ili toliko, ajde da kažem, pametni da napuste Sarajevo i odu u Sjedinjene Američke Države ili zemljama u kojoj nije bilo progona, ali to bilo individualno. Međutim, veći dio je stradao. Veći dio se nikad nije vratio. Tako da je ta jevrejska zajednica desetkovana sa 2.500 ljudi koji se vratili nakon Drugog svjetskog rata, spasili se i oni koji su bili u partizanima. I jevrejska zajednica je polako počela da se ponovo vraća u neke svoje okvire, da se ljudi organizuju ponovo kroz jevrejsku opštinu i da tu nalaze mjesto kako za ispoljavanje svog vjerskog, nacionalnog i kulturnog identiteta. Ovaj vjerski dio se polako gubi. Polako se gubi. 66. godine, nažalost, ostajemo bez zadnjeg rabina koji je aktivno radio u Sarajevu, tako da se lagano jevrejski život i kroz mješovite brakove i kroz socijalizam kao takav koji je na određen način religiju stavljao na marginu dešavanja, polako gubio interes Jevreja i za religijski način života i ostaje onaj tradicionalni jevrejski način života kojim uglavnom i danas živimo. Mi i danas imamo minjan, mi i danas imamo aktivne molitve uoči šabata, uoči velikih praznika, ali onaj aktivni jevrejski život koji bi bio
sadržan u ispunjavanju svih obaveza religijskog života, bojim se da polako i u Sarajevu postaje zanemarljiv. Da. Gospodine Kožemjakin, 1945. godine, kada je pobjeđen nacizam, rečeno je nikada više. No genocid se ponovio, onaj u Srebrenici. Genocid se ponovio ne samo u Srebrenici, ponovio se u Ruandi, ponovio se u mnogim dijelovima svijeta. Evo, dešava se i danas. I kad pogledate i današnja dešavanja u Iraku, u Afganistanu, u svemu, ovo more izbjeglica, sve je to oblik genocida koji se svakako, da li će ga sud okarakterisati kao takav ili ne, to je manje važno. Ljudske sudbine su ugrožene, cijele porodice, cijeli narodi su natjerani u bijeg da traže nova utočišta. To su katastrofalne stvari. Svijet izgleda iz holokausta nije mnogo naučio. Nažalost, u holokaustu je žmirio, žmiri i danas. U Ujedinjenoj Evropi, o Americi, o demokratiji, možemo pričati na ovaj ili onaj način, ali savjest čovječanstva nije proradila. Jednostavno, ljudi nisu ljudi. Ljudi bi morali pokazati mnogo više pijeteta prema ljudima koji stradaju, odnosno da ne dozvole da se jednostavno ovakve stvari dešavaju. Tu veliku ulogu igraju religijske vođe. Ali ne religijske vođe koje će se obraćati samo narodu, samo svojim vjernicima, da ih mole da zadrže mir, jer sve religije propagiraju mir. Nego religijske vođe na značajnim položajima, u značajnim zemljama danas, da se obrate svojim političkim liderima, da zaustave ova krvoproliča, da zaustave ovaj egzodus naroda i da jednom na ovoj zemlji zavlada mir u kome ćemo svi potražiti sreću, prosperitet i normalan način života. Gospodine Kožemjakin, govoreći u brojkama, koliko je Jevreja do 1992. godine živjelo u Sarajevu, a 1992. godine počinje strašni rat, genocid koji smo spomenuli? Što se tiče 1992. godine Sarajevskog rata i sarajevskih problema i genocida koji se desuju na prostoru Bosne i Hercegovine, Jevreja je samo u Sarajevu je živjelo negdje oko 1100. U Bosni i Hercegovini nešto oko 1500 Jevreja. Jedan dio je normalno, mi smo željeli i Jevreji su željeli da se ne ponovi holokaust. Jedan dio mladih ljudi i najviše starijih ljudi je napustio Sarajevo. Hoće da potraži neke druge destinacije da im se ne bi desilo ono što im se desilo 1941. godine. Jevrejska zajednica je opstala, ostala i vodila računa onima koji nisu željeli dođu. Bilo je mnogo njih koji su rekli jednom smo bili muhađeri, jednom smo bili izbjeglice, više nećemo. Ostaćemo kući, ovo je naša kuća. Pa šta bude, bit će drugima, bit će i nama. Tako da je jevrejska zajednica preživjela, ali je preživjela sa manjim brojem. Znači, od onog broja koji je praktično 1992. zatečen u Sarajevu, danas jevrejska zajednica ima nešto manje od 700 ljudi. Nažalost, to je takva situacija, ali to ohrabruje što smo eto prošle godine prvi put doživjeli, mi to nazivamo jevrejskim baby boomom, da se rodilo 11 nove djece u jevrejskoj zajednici, što je za nas ogroman broj, možda je mali, ovako kad pogledite u apsolutnim veličinama, ali kad vidite da jevrejska zajednica ima staru populaciju, prosje godina iznad 60, znači ovaj mladi svijet koji sada postaje fertilan, koji sad stvara porodice, koji sad želi da opstane i ostane u Sarajevu, stvara novu generaciju i nadamo se da će jevrejska zajednica možda u nešto manjem broju, ali svakako opstati na ovim prostorima, u istim uslovima u kojima je prihvaćeno, u kojima aktivno živi i djeluje na prostoru Bosne i Hercegovine i grada sigurno. Kako ocjenjujete državni institucionalni odnos prema Jevrejima u ovoj zemlji, odnosno jevrejskoj zajednici? On je različit s vremena na vrijeme, zavisno od politike koja je trenutno dnevna. Znate šta, mnogo puta se dešava da se mi pojavljamo u odnosu na državu sa određenim zahtjevima koje nam se čine potpuno opravdane. Evo navešću jedan primjer. Jevrejska zajednica ima kulturno-prosvjetno i humanitarno društvo Labeno Valenciju. Ona se bavi kulturnim prosvjetnim radom, ali se istovremeno bavi i bavila se u toku rata, to vam je sigurno poznato, humanitarnim radom, ali ona nastavlja s tim radom i danas. Ona vodi brigu o mnogo starih, napuštenih ljudi, čija djeca su danas u inostranstvu, koji nemaju ni osnovne mogućnosti da se brinu, osim telefonskog razgovora, vrlo često ne mogu ni da dođu u Sarajevo o svojim roditeljima. Pokušavamo da pružimo pomoć tim ljudima. Bilo oni Jevreji ili bilo drugi nacionalnosti, to je nama potpuno svejedno. To su napušteni ljudi koji su u stanju socijalne potrebe, da moraju imati onu osnovnu brigu, da im neko pospremi kuću, da im neko plati režije, da neko brine o njima, odvede i doktor i tako dalje. U toj misiji nismo prepoznati, recimo, u raspodjeli sredstava koja se raspoređuje od viška prihoda, od igara na sreću. Prepoznati su društva kao što su Merhamet, kao što je Dobrotvor, kao što je Caritas, kao što je Crveni križ, Labeno Valencija nije. Pored svih inicijativa koje smo pokrenuli u zadnjih 7-8 godina, država ne pokazuje senzibilitet ni interes da cijeni ono što je jevrejska zajednica uradila i da odvoji jedan mali dio kojim je pomogla jevrejskoj zajednici da ovaj
proces, odnosno ovaj svoj humanitarni rad nastavi. Jer mi smo sad svedeni od 700 korisnika da sad možemo obslužiti maksimalno 250. Želili bi da to proširimo, jer grad ima sve veće i veće potrebe u tom pravcu. Odnos države inače je regulisan zakonom o slobodi vjere, zakonom o pravnom položaju crkva i vjerskih zajednica i u tom segmentu smo potpuno ravnopravni s drugim religijskim zajednicama i tu nemamo neki primjedbi. Religija i crkva i vjerske zajednice su odvojene od države i kao takve treba i da ostanu u jednom sekularnom društvu, a odnos gradimo na onom dijelu predpolitičkog djelovanja u kojima kao vjerske zajednice i crkve pokušavamo da ukažemo na ono što je dobro za vjernike, što je dobro za građane Bosne i Hercegovine i Sarajeva, da bi zakonski propisi koji donose država bili određeni prema čovjeku, a ne prema onima koji ga donose. Gospodine Kožemjakin, da li se Jevreji danas u Bosni i Hercegovini suočavaju sa antisemitizmom ili kako se antisemitizam reflektuje u ovoj zemlji? Ja ću vam reći da sam izuzetno ponosan što živim u gradu u kome nema antisemitizma. Već 2-3 godine State Department izdaje svoju određenu analizu stanja, dešavanja antisemitizma u svijetu. I s ponosom mogu reći Bosna i Hercegovina je zemlja bez antisemitizma. Određeni ispada uvijek će biti, uvijek će biti i uvijek je bilo. Ne samo prema Jevrejima, prema manjinskim grupama uvijek. Ali vi vidite šta se dešava s manjinskim grupama u svijetu inače. Da. Ovdje živimo potpuno normalno. Školujemo normalno svoju djecu. Nemamo nikakve orkestrirane napade na jevrijsku zajednicu, na Jevreje pojedinačno. Tu i tamo može biti verbalnog vrijeđanja, ali nekog antisemitizma koji bi nas zabrinuo, apsolutno nemamo. I nemamo bojazni da će se on desiti. Vi znate da se u jevrijskim institucijama uvijek postavljaju obezbjeđenja, bila ona policijska ili određeni organizacija koje se bave zaštitom. Vi ćete ovdje vidjeti u ulaskom u jevrijsku opštinu da je potpuno slobodan ulaz, da nemate ni policiju, nemate nikakvu stražu. Mi smo otvoreni, ovdje žive normalni ljudi. Želimo da naši sugrađani se druže s nama, dolaze ovdje, podijele i taj mali dio jevrijskog života koji mi možemo da ponudimo, da budu naši prijatelji kao što smo mi prijatelji ovog grada. Nekad mi se čak učini da Jevreji najviše vole grad i Bosnu i Hercegovinu od svih drugih, jer su najotvoreniji prema njima. Da. Gospodine Kožemjakin, kakav je status jevrejskih zajednica u ovom regionu i kakva je saradnja jevrejske opštine, odnosno naša jevrejske zajednice s njima? Što se tiče situacije u jevrejskim zajednicama u drugim državama ovog regiona, situacija je različita i su različita i zakonska rješenja koje su te države raspadom Jugoslavije uvele. Tako da u Hrvatskoj, recimo, imate više jevrejskih zajednica, ali su oni su svoj status regulisali u okviru zakona koji im je dodijelio određena sredstva, jer je sklopljen ugovor sa Katoličkom crkvom, odnosno Vatikanom, Hrvatska država ga je sklopila, takozvani konkordat, u kome su određena sredstva, Hrvatska država dužna da da vjerskim zajednicama, pa prema tome je proporcionalno svom broju i jevrejska zajednica uživa odgovarajuća prava. A što se tiče ostalih prava i slobode na vjeroispovijest, u svim državama regiona je ona potpuno jednaka i sve države, odnosno sve jevrejske zajednice su potpuno slobodne u svom aktivnom djelovanju, u svom aktivnom radu i najzad religijske zajednice, pa tako ni jevrejska zajednica, nisu više na margini dešavanja, nego su uključeni. Više religija nije privatna, samo privatna stvar, nego i javna stvar. Možete javno djelovati u okviru svojih zajednica, što je vrlo povoljno. Naša zajednica sarađuje sa svim zajednicama ex-Jugoslavije i nastojimo da tu saradnju produbimo, jer toliko nas je malo ostalo na prostoru cijele Jugoslavije da bi dalja podjela jevrijske zajednice samo osiromašila jevrijski život. Tako se više puta godišnje sastajemo na različitim mjestima, razmjenjujemo svoje iskustva, istovremeno se družimo porodično, imamo porodične seminare u kojem dolazimo sa djecom, s kojom organizovano radimo, na njegovanju kulture, tradicije jevrijske, pa i jednog segmenta i religijskog života, nastojeći da ta djeca danas sutra uz rabine koje postoje u Hrvatskoj i u Srbiji steknu jedno šire jevrijsko obrazovanje, a oni će kad budu punoljetni odlučiti da li žele ili ne žele postati religiozni u onom smislu u kom je to vjera, jevrijska vjera i zahtjeva. Knjigu koja je nastala u Španiji, preživjela inkviziciju, krajem 19. vijeka otkupio je Zemaljski muzej u Sarajevu. Požrtvovanošću pripadnika različitih naroda spašena je od nacista tokom Drugog svjetskog rata i tokom 90. godina. Gospodine Kožemjakin, Sarajevska Hagada je ponos jevrejske opštine, odnosno jevrejske zajednice. Sarajevska Hagada je emotivna veza Jevreja sa Španijom. Sarajevska Hagada je ponos svakako Jevreja, ali mislim da je Sarajevska Hagada ponos grada Sarajeva, ponos svih građana Sarajeva. Jer građani Sarajeva su prema njoj pokazali takav pijetet i toliku požrtvovanost kroz raznorazna stradanja, spašavajući istu od propadanja, od Drugog svjetskog rata na ovamo,
Tako da mislim da Sarajevsku hagadu moramo doživljavati svojom, bez obzira kojoj nacionalnoj ili vjerskoj grupaciji pripadamo. Sarajevsku hagadu čuvamo zjenicu oka svoga, jer je to bogatstvo Bosne i Hercegovine. Naša emotivna veza nije naše vlasništvo, ona je vlasništvo države, ona je vlasništvo svih nas. I želim da ona ima svoj prosperitet, da se otvori prema ljudima koji žele da je vide, jer je to jedan raritet, svjetski priznati raritet, koji zaista zaslužuje posebnu pažnju. Drago mi je da je muzej najzad otvorio svoja vrata i nadam se da Zemaljski muzej neće ostati slijep i gluh i otvoriti samo 4-5 dana, koliko je bilo ranije predviđeno da se može vidjeti original Sarajevske hagade, nego da će ona biti kao na sasvim normalno eksponat uz određena normalna obezbjeđenja, mikroklimu koju smo stvorili svojim aktivnostima, dovedena u poziciju da je građani mogu vidjeti svakodnevno. Gospodine Kožemjakin, koliko se uopće radi na revitalizaciji kulture ili osposobljavanju mladih stručnjaka, ne moraju nužno biti Jevreji, da se uhvate u koštac sa bogatim, sefardskim kulturnim blagom u ovoj zemlji? Pokušavamo jako mnogo, sredstva su ograničena, to je limitirajući faktor. Radimo trenutno na digitalizaciji jevrejske štampe, radimo na digitalizaciji inače jevrejskih knjiga. Nastojaćemo da razradimo jedan projekat na ovom regionalnom nivou u kome ćemo konkurisati kako kod evropskih fondova, tako isto i kod jevrejskih fondova, da pokušamo da očuvamo kompletnu građu koja je ipak, priznat ćete, prvo desetkovana od 1941. do 1945. a onda jednim određenim nemarom u odnosu na socijalističku državu nije sačuvana na adekvatan način. Mnogo jevrejske literature, mnogo jevrejskih kulturnih dokumenata, dokumenata koji uopšte govore o životu Jevreja, nalaze se u raznim muzejima, u Beču, u Dubrovniku, u Solunu, u Istanbulu. Treba to sve obići, treba to sve snimiti, digitalizovati, pohraniti ovdje da bi se jedno sistematski pristupilo izučavanju istorije Jevreja sa jednog naučnog aspekta. Pokušavamo da u okviru naših mogućnosti aktiviramo naše mlade ljude koliko god budu zainteresirani, da ih stipendiramo, da to naprave. Postoji jedna grupa iz Engleske koja je vrlo voljna i koja stipendira naših 17 stipendista. Nadamo se da će mnogi od njih se posvetiti tom jevrijskom životu i da će se posvetiti jevrijskoj kulturnoj baštini, da se ona sačuvala od zaborava i da bi istovremeno obogatila bosansko-hercegovačku kulturnu tradiciju, istoriju i ono što Bosna i Hercegovina ima, jedan fundus multietičnosti koji na svakom slučaju zaslužuje da i jevrijski segment u njemu nađe svoj prostor. Kojim događajima obilježavate 450. godišnjicu dolaska Jevreja Sefarda u Sarajevo? Ova godina je bila cijela godina u znaku naše 450. godišnjice. Obilježili smo je mnogim izložbama, koncertima, raznoraznim predavanjima, manifestacijama. Centralna proslava se dešava u ovom periodu od 11. do 14. oktobra. Obilježili smo izložbom jevrijskih postjera Mihajla Atijasa, našeg umjetnika. Zatim smo obilježili izložbom života u jevrijskoj kuhinji, govorići o ovom humanitarnom aspektu, profesora Ivana Hrkaša, koji je također naš član, da bi sinoć bila otvorna izložba kad su prijatelji pomagali prijateljima, koje je jednog američkog publiciste, fotografa, književnika i filmskog radnika Eduarda Serote, gdje je prikazao jevrejski, gdje je prikazao život u opkoljenom Sarajevu kroz djelovanje Labenovalencije, odnosno jevrejske opštine u Sarajevu, a završavamo manifestaciju današnjim koncertom u Narodnom pozorištu, gdje će se predstaviti Denis Golfeld, čuveni ruski violinista, uz Sarajevsku filharmoniju, uz dirigentsku palicu Uroša Lajovica i obrada tri sefardske pjesme koje je obradio i za filharmoniju pripremio naš raniji član Ranko Richtman. Paralelno s tim, u dva dana održavala se naučna konferencija koja je bila jedan od najznačajnijih segmenata obilježavanja ove manifestacije, a njen naziv je bio Jevreji Bosne i Hercegovina 1565-2015. gdje je sagledan cijeli aspekt 450 godina boravljenja Jevreja na ovom prostoru sa aspekta različitog aspekta, muzičkog, kulturnog, sarajevskog identiteta, doprinosa Jevreja, određenih segmenta medicine, nauke, arhitekture i ostalim segmentima jevrejskog života. Nakon što manifestacija, odnosno praktično naučna konferencija je završena, nakon što manifestacija bude završena u cijelosti, izaćemo zbornik radova, jer je na toj konferenciji učestvovalo preko 30 izlagača iz 12 različitih zemalja. Hvala vam što ste izdvojili vrijeme za televiziju HEMA. Hvala vama što imate interes za jevrejsku zajednicu, kao i ranije, tako i sada, i nadamo se da ćemo u buduće sarađivati. Tako je. Poštovani gledaoci, bio je ovo gospodin Boris Kožemjakin, predsjednik Jevrejske opštine Sarajevo.